Dobar dan, pozdrav kolegama koji su prisutni ovdje u prostoru Društva povjesničara umjetnosti Hrvatske i svima onima koji nas prate trenutno online putem YouTube kanala. Ja bih se htjela zahvaliti Martini što nas je društvo pozvalo da održimo ovo predavanje. Sam dogovor je u stvari bio iniciran prilikom održavanja izložbe koju je spomenula već upravo Martina, koja se održala u studenome i prosincu u Hrvatskom dizajnerskom društvu i bila je posvećena studiju za industrijsko oblikovanje. Izložbu smo zajedno radile kolegica Patricija Počanić i ja i mi ćemo zajedno i u ovom izlaganju prezentirati temu koju smo ovaj put nazvale Od teorije do prakse, studio za industrijsko oblikovanje i kultura stanovanja 50-ih. S time da smo odabrali jedan segment djelovanja samoga studija, mnoge stvari koje su bile prezentirane na izložbi su naravno bile tamo opsežnije prikazane, međutim rezultat su istraživanja koje mi provodimo već negdje 2 godine, a tiču se studija za industrijsko oblikovanje, jer se pokazalo da iako je riječ o kolektivu koji je poznat u kontekstu povijesti našega dizajna i što više zauzima vrlo visoko mjesto, u stvari se o njemu i nije detaljnije pisalo, te je bio i istraživački izazov, a i mnoge stvari smo u stvari našle prilikom istraživanja i onda nastojali prezentirati kroz izložbu u Hrvatskom dizajnerskom društvu, gdje smo zajedno sa kolegom Markom Golubom potpisali postav i prezentirali kroz predmete i vizualne materijale, dokumentarne materijale, djelovanje toga studija. U okviru ovoga predavanja ideja nam je bila da u stvari ukratko prezentiramo osnivanje i djelovanje studija za industrijsko oblikovanje, koji će onda biti kontekstualiziran u šire društvene, političke, kulturne aspekte razdoblja 50-ih godina, naravno gdje je nemoguće izbjeći pitanje odnosa prema stanu, stambenoj izgradnji, pravu na stan, a svakako je tu važno istaknuti i ulogu prema namještaju i načinu kako su oni kroz praktično djelovanje svoja istraživanja prezentirali. Kroz s jedne strane teoretske koncepte koje su elaborirali kroz tisak, a onda i predmete uporabne koje su izrađivali, ćemo ispreplesti tu priču o studiju za industrijsko oblikovanje i različitim aspektima kulture stanovanja 50-ih godina. U ovome uvodnome dijelu potrebno je reći u stvari kako je došlo do osnivanja samoga studija za industrijsko oblikovanje, koji se formirao u Zagrebu nakon te ključne izložbe 50-ih godina. To je bio Zagrebački trijenale, inicijativna izložba koja je održana u umjetničkom paviljonu i koja je naznačila mnoge segmente, odnosno kao što je tada rekao predsjednik organizacijskog odbora Bernardo Bernardi, ona je bila prvi put, je pokazala mogućnost našoj industriji da stupi u direktan kontakt sa likovnim radnicima koji vrše svoju stvaralačku aktivnost na liniji oblikovanja naše predmetne stvarnosti. Sam Zagrebački trijenale, kao što je u ovom citatu rekao Bernardi, je u stvari ponudio prvi odgovor na tu težnju za uspostavljanjem veze umjetnika i industrije. Nakon samoga trijenala se u stvari jedna grupacija umjetnika različitih profesionalnih usmjerenja od arhitekata, grafičkih dizajnera, produkt dizajnera, tekstila, oblikovatelja tekstila, keramičara udružila i oni su osnovali studio za industrijsko oblikovanje koji će na počelima avangardne umjetnosti i zagovaranja jednoga novoga pristupa industrijskom oblikovanju u stvari ponuditi određene modele koji su oni smatrali kao vitalne, kao jedan mogući odgovor na aktualnu problematiku i opremanja stana, odnosno sudjelovanja umjetnika u industriji. O tome će detaljno biti riječi kroz samo predavanje. Ono, međutim, što je važno istaknuti je da je taj Zagrebački trijenale, koji onda je bio i
ta jedan moment nakon kojega su se osnovali, nakon kojega je osnovan studio za industrijsko oblikovanje je već kroz ono što je proklamirao i kroz tekst predgovora koji je pisao arhitekt Neven Šeglić su se negdje markirali ključni, vitalni problemi koje su umjetnici i arhitekti koji su se bavili pitanjem kulture stanovanja i općenito vitalnih pitanja odgovora na potrebe društva u onome momentu, znači i oblikovanja namještaja i opremanja stana koji u stvari odgovara na aktualne, suvremene društvene potrebe, već je sam Šeglić u tome tekstu naznačio neke od ključnih momenata koje će onda kasnije razrađivati i kroz tu teorijsku platformu i kroz praktičnu razinu predstavnici studija za industrijsko oblikovanje. Sam Šeglić u tome predgovoru naglašava da je uvijek postojala ta potreba umjetnika da oblikuju predmete i utječu na oblikovanje okoline. On je smatrao da je 19. stoljeće, koje on naziva stoljećem dezintegracije, sa uvođenjem razlikovanja između takozvane čiste i primijenjene umjetnosti u stvari stvorilo jednu pomutnju koju sada treba na neki način nadići. On je govorio o tome kako bi ono što bi trebao biti ideal umjetnika je u stvari kreiranje predmeta koji će odgovarati na društvene potrebe, koji će biti funkcionalni, estetski i ekonomični. Za razliku od onoga što je trenutno dostupno na tržištu, a to su nefunkcionalni, neekonomični i neestetski predmeti, odnosno ono što je dostupno na tržištu je mahom namještaj koji ne zadovoljava i ne odgovara na potrebe aktualnog društvenog trenutka. Šeglić tu u tekstu ističe i to upravo da novi kontekst, novo uređenje, nova ideologija u samome društvu zahtijeva i novi pristup samome oblikovanju stana. On će dalje između ostaloga reći i da se sami umjetnici teže tome da utječu na kreiranje aktualne situacije i da je jedan od najboljih puteva kako se može odgovoriti na te probleme trenutka u stvari kroz opremu samoga stana. Smatra da je to najefikasniji put. Također on tu spominje još nešto, a da je uloga umjetnika iznimno važna i da kroz sinergiju umjetnika i industrije, kroz angažman umjetnika u proizvodnome procesu, u stvari taj umjetnik postaje umjetnik integrator koji će odigrati važnu ulogu, odnosno trebao bi imati važnu ulogu u aktualnom trenutku. U okviru organizacijskog odbora same izložbe je bilo niz ličnosti koje su bile povezane i sa studijom za industrijsko oblikovanje, odnosno činit će tu jezgru samoga studija. To su Bernardo Bernardi koji je bio predsjednik odbora, zatim članovi su bili još Ivo Penić, Mila Petričić, postav izložbe radio Vjenceslav Richter, a Ivan Picelj je radio grafičko oblikovanje kataloga i samoga plakata. Studio će nakon što se održalo samo trijenale će odigrati važnu ulogu u formiranju, a formirat će se na bazi dvije kulturne inicijative, odnosno inicijative na planu kulture koje su obilježile kraj 40. i početak 50. godina. S jedne strane, tu je važna činjenica da je 1949. godine osnovana Akademija primijenjenih umjetnosti, u okviru koje su kao nastavnici djelovali brojni članovi SIO-a, a mnogi suradnici SIO-a su bili među prvim generacijama same Akademije primijenjenih umjetnosti. Ta institucija koja je djelovala u Zagrebu do 1954. godine, kada je
potpisana u stvari da se ona zatvara, je tijekom tih nekoliko generacija obrazovala jedan kadar čija ideja je bila da se u stvari obrazuje nastavnički kadar i umjetnici koji će onda moći sudjelovati u industriji. I tu su upravo ono što su oni naglašavali kroz s jedne strane tu početnu godinu, onda specijalizaciju kroz 6 odsjeka, a to je bila arhitektura, skulptura, slikarstvo, grafika, tekstil i keramika. Ideja je bila da se obrazuju umjetnici primijenjenih umjetnosti koji će onda postati vitalni akteri sudjelovanja u industriji. U toj na Akademiji primijenjenih umjetnosti su radili i neki od autora povezanih sa Egzaktom 51, koji je u trenutku osnivanja 1951. kada su u stvari članovi budućega Egzata na plenumu Udruženja umjetnika primijenjenih umjetnosti Hrvatske, a isto udruženje, to nisam spomenula, je ujedno i organiziralo Zagrebački trijenale i članovi SIO-a su bili članovi toga udruženja. Znači, SIO se formirao u okviru Udruženja umjetnika primijenjenih umjetnosti Hrvatske. Među članovima SIO-a su bili arhitekti Bregovac, Richter, Bernardi, Radić, slikari, Srnec, Picelj, sve redom budući članovi SIO-a, koji su kroz svoj pročitani manifest u stvari naglašavali da se oni baziraju na zasadama povijesnih avangardi, ali i suvremenih stremljenja. Težili su brisanju granice između primijenjene i takozvane čiste umjetnosti, zagovarali su apstraktnu umjetnost, eksperiment, zatim kreiranje dijela koje korespondiraju sa svojim vremenom i trenutkom u kojemu nastaju, a sve ono čemu su težili je u stvari i bili su usmjereni na ono što nazivaju sintezu umjetnosti, likovnih umjetnosti, i taj pojam sinteze plastičke, odnosno likovne umjetnosti, je nešto i čitav ovaj drugi niz ovdje spomenutih termina će biti duboko utkan u sve ono što će zagovarati Studio za industrijsko oblikovanje podjednako kroz svoju teoriju i kroz praksu. Kao što sam rekla, u Studiju za industrijsko oblikovanje je bilo 28 članova, redom različitih profesionalnih usmjerenja. Ovdje možete vidjeti koliko u stvari brojka njih su bili ili članovi SIO-a, nastavnici na Akademiji primijenjenih umjetnosti ili studenti Akademije primijenjenih umjetnosti. Dovoljno je spomenuti da su recimo Mario Antonini, Boris Babić, zatim Zlatko Bourek, Jagoda Bujić, Ante Jakić i niz drugih su u stvari bili među tim prvim generacijama koje će onda kasnije, kada će završiti akademiju i kroz svoje aktivno djelovanje u SIO-u i samostalno u stvari obilježiti hrvatsku umjetnost narednih desetljeća. Među nastavnicima su bili recimo Branka Hegedušić, zatim Zvonimir Radić, Vjenceslav Richter. Što se tiče samih produkata, oni su u periodu kada su počeli djelovati u stvari stvarali niz predmeta uporabnih, primjera industrijskog oblikovanja koji odgovara na potrebe društva, koji je u stvari oblikovan na jedan suvremen način gdje se vodilo računa da ti prototipi, odnosno modeli koje oni izrađuju, da budu funkcionalni, da budu vrlo često se težilo tome da se pokuša u stvari oblikovati moderno, sintezno, ekonomično, funkcionalno, odnosno onako kao što radni čovjek i njegova obitelj koje potrebe u stvari imaju. Kasnije će biti malo više riječi što je činilo aktualni trenutak u tom momentu i onda će u stvari i kroz prezentaciju onoga što su radili u praksi biti jasnije u kolikoj mjeri je ono što je ponudio SIO, ovdje možete vidjeti neke primjere koji zbilja i po tim linijama oblikovanja i pristupa samim predmetima je odudarao od onoga recimo mainstreama što je bilo dostupno na tržištu. U okviru našeg predavanja dalje će biti riječi nakon ovog jednog uvodnog dijela u stvari o tim različitim platformama djelovanja Studija za industrijsko oblikovanje koje se razvijalo s jedne strane
kroz teorijske zapise koji su objavljivani u nekim od ključnih časopisa onoga vremena, bilo da je riječ o arhitekturi ili Čovjeku i prostoru, Mozaiku, koji je bio beogradski časopis za primijenjenu umjetnost i industrijsku estetiku, a u kojim, koje su oblikovali članovi SIO-a, kao što je Srnec ili Picelj. U njima su tekstove pisali redom istaknuti članovi SIO-a i to je bila jedna platforma gdje su oni u stvari kroz pisanu riječ elaborirali sve ono što su nastojali provesti u praksi. A onda bi to prezentirali kroz forme izložbi u kojima su sudjelovali, bilo od trijenala preko izložbi u drugim dijelovima Jugoslavije, bilo Ljubljani, Beogradu ili tim značajnim izložbama revijalnog tipa Porodice i domaćinstvo, odnosno do tog ključnog sudjelovanja Jugoslavije na Milanskom trijenalu, koji je bio jedan od najvećih u stvari uspjeha u smislu promoviranja primijenjene umjetnosti u tome trenutku. Također SIO je, kao što je bilo istaknuto u samome programu, s jedne strane težio znači i da djeluje kroz zapise, kroz izložbenu prezentaciju, te također kroz predavanja, kroz edukaciju. To je bilo nešto što su naglašavali i što im je bilo iznimno važno. U tome smislu, kako bi nekako pratili s jedne strane teoriju, a onda praksu, te neke osnovne koncepte koji su pripadnici SIO-a zagovarali, u nastavku predavanja će kroz prezentaciju izložaba i tekstova biti riječi o tim ključnim terminima, ključnim konceptima koje oni u stvari dotiču, a koji su vitalno isprepleteni sa društvenom i političkom situacijom kulturnom. Od kulture stanovanja, suvremenog stanovanja, novoga standarda o kojemu se itekako piše, preko te ideje humanizacije životne školjke, to je spominjao već Neven Šegvić u svome predgovoru prvome trijenalu, gdje je govorio o toj potrebi u stvari humanizacije životne školjke ili o umjetniku integratoru, zatim o tome koja je uloga umjetnika u društvu, detaljnije će biti riječi o sintezi umjetnosti, plastičkoj realnosti, realizaciji modularnog ili tipskog funkcionalnog namještaja, a sada ćemo u stvari započeti tu jednu priču o tim složenim i raznorodnim, ali opet isprepletenim konceptima kroz pitanje tada suvremenog stanovanja, odnosno prava na stan i stambene problematike u okviru društveno-političkog konteksta, pa prepuštam riječ kolegici. Evo, hvala puno. Dakle, naravno, za cijelu ovu priču zapravo SIO centralno je ono što se događalo u društveno-političkom smislu i naravno to su te posljeratne godine obilježene između ostalog prvim i možda najvažnijim aktualnim pitanjem, a to je stambena kriza, koja naravno nije pitanje samo u Jugoslaviji ili u Hrvatskoj, nego i puno šire. I zapravo ta je stambena kriza između ostalog uvjetovana dakle ratnim štetama koje su nastale i dakle trebano je obnoviti jedan nevjerojatan zapravo broj stambenih jedinica, to je do 48. godine Jugoslavije iznosilo oko 650 tisuća stanova, a istovremeno s porastom broja stanovništva i sve većim razvojem industrije koje onda uvjetovaju migraciju stanovništva iz ruralnih urbane sredine, bilo je potrebno izgraditi jedan zapravo veliki broj stanova, što će do 1955. godine iznositi oko 120 tisuća stanova u čitavoj Jugoslaviji, a ti će stanovi biti prvenstveno organizirani u novim dijelovima grada po principu dakle, stambenih naselja, odnosno mikrorajona koji uključuje sve javne servise, funkcije, stanovanja itd. I zapravo u tom kontekstu nastaje i naš Novi Zagreb, odnosno dio na istoku i zapadu i taj se grad širi i bit će potrebno izgraditi upravo sve te velike stanove. Međutim, ono što se postavilo kao pitanje, a već u ovom članku koje se zove pravo na stan, a već je bilo aktualno početkom 50. godina, jest kakav bi to stan trebao biti. Dakle, koji je to prostudirani tip stana koji je zapravo struka zaključila da bi trebalo graditi, postoji li uopće takav tip stana i kako se živi u tom stanu, odnosno kako se razvija uopće kultura stanovanja. I to će se zapravo još dodatno aktualizirati 55. i 56. godine,
kada će se i na jednoj višoj razini raspravljati o osnivanju, odnosno poticanju stambenog fonda koji je postojao u međuratnom razdoblju, međutim u nedovoljno kvalitetnim uvjetima, i zapravo poticat će se to, taj stambeni fond koji bi zapravo putem kojeg bi država trebala omogućiti svakome pojedincu pravo na stan, bez obzira jel, na njegove uvjete, i jednako tako poticati, dakle, objektivizacijom rada to da se razvija potrošačka kultura, te koje, kako bi oni mogli na kraju krajeva kupovati donekle, recimo, i namještaj, odnosno sudjelovati u tom modernom suvremenom stanovanju. To je dodatno bilo potaknuto, dakle, na više platformi tijekom 55. i 56. godine, i to ne samo u Jugoslaviji nego i šire, pa je tako 56. godine organiziran CIAM u Dubrovniku, gdje se opet raspravlja arhitekturi u jednom širem kontekstu, zatim AIKA imala isto svoj kongres međunarodni u Dubrovniku 56. godine, a možda je najvažnije ipak bila izložba Stan za naše prilike, koja je održana od 26. svibnja do 3. lipnja 56. godine u Ljubljani, i povodom koje je još organizirano, dakle, ovo prvo jugoslavensko savjetovanje stambenoj izgradnji i stanovanju u gradovima, također u svibnju 56. kada je još organizirano i stanovanje o urbanizmu u Portorožu isto 56. godine. Dakle, to je pitanje stanovanja zaista bilo središte cijeloga problema, i zapravo kroz te kroz to da zapravo savjetovanje doneseno je niz zaključaka koje će onda biti svojevrsna preporuka i uputa i arhitektima i stručnjacima sve vrste kako zapravo graditi te stanove. Već se problematiziralo o tome da bi trebao postojati pravni okvir prava na stan, kako bi se trebala financirati ta izgradnja, ali ono što je još zanimljivo, dakle, kako bi se trebalo graditi, odnosno koji bi se građevinski materijal trebalo koristiti i koje metode. Dakle, tu je sve išlo prema tome da se zapravo sve inovira, koriste suvremene metode izgradnje kao i sam materijal. Međutim, zanimljivo je da je unutar tog koncepta istaknuto kako je korištenje, odnosno proizvodnja suvremenog namještaja također doprinosi racionalizaciji tog modernog stanovanja. I isto tako, naravno, razmatrao se i urbanizam koji je onda preduvjet uopće za kvalitetno stanovanje, i naravno arhitektura koja treba biti po mjerilu čovjeka. I zanimljivo da ona ne treba naravno biti samo funkcionalna, nego uzimati u obzir i te takozvane psihohigijenske uvjete, odnosno uzimati u obzir da je radnik koji je u središtu tog jednog narativa društva mora se ujedno i odmarati, odnosno koristiti svoje slobodno vrijeme u okolici, te tako mora biti onda i organiziran sam stan. I zapravo će se svi ti zaključci najbolje vidjeti već u toj prvoj velikoj izložbi, a to je izložba Stan za naše prilike, koje je cilj bilo zapravo, dakle, glavni cilj je bilo dati našem čovjeku u odnosu na naše mogućnosti i na naše uvjete stan za naše prilike, odnosno na tehniku, ekonomiku, kulturu stanovanja, kako su to oni rekli. I dakle, izložba je imala više segmenata, odgojno-propagandni, dakle, gdje su predstavljeni različiti izložbeni prostori, odnosno izložbe, predavanje itd. Komercijalni dio gdje su predstavljeni pojedini predmeti, a ono što je zanimljivo da je organiziran natječaj, odnosno više natječaja za različite tipove gradnje. Jedan od propagiranih tipova bila je kuća u nizu, i na tom natječaju pobijedili su slovenski arhitekti, dakle, Lajović, Mušić, Pibernik i Sever. Te su oni pobijedili s tim natječajem kuće Trata, koja je bila kuća od 150 kvadrata, kuća s terasom, izgrađena od prefabriciranih elemenata, dakle, imali smo tu već principe, jel, montažne gradnje, i također opet je utjelovilo sve ono što je bilo i na ovome savjetovanju, dakle, da se uzme taj psihohigijenski aspekt stanovanja, da se poveže interijer i eksterijer, da postoji izmjena dnevnog i noćnog ritma unutar tog prostora. Također, raspisan je i natječaj za racionalno pokućstvo, gdje je pobjedio Niko Kralj, pa su onda zapravo i to, dakle, taj namještaj bio je prezentiran unutar tog stambenog ambijenta. I ono što je zanimljivo je da je to po prvi put da se studio za industrijsko oblikovanje predstavio jednom takvom ambijentu upravo sa svojim predmetima, dakle, od namještaja, ovdje vidimo recimo od Slavena Toljak Tekstil, pa od Vlaste Baranja ili Ljerke Jovan Šarić,
dakle, keramiku koja je u ideji trebala biti proizvedena u suradnju sa industrijom. I zapravo se tu već počeo propagirati taj novi odnos prema namještaju. Ono što se u stvari pokazalo, odnosno što je obilježavalo trenutak i o čemu se intenzivno pisalo i prije, ali posebno u kontekstu izložbe Stan za naše prilike, je bilo pitanje suvremenog namještaja, odnosno onoga što je dostupno na tržištu. Odnosno, počelo se polemizirati sve više, s jedne strane taj odnos između četiri elementa industrije kao producenta određenog znači namještaja, zatim tržišne mreže, samoga konzumenta i umjetnika koji sudjeluje u industriji. Povodom izložbe Stan za naše prilike je organizirana jedna anketa koju upriličio časopis Čovjek i prostor, kojom su oni kroz intervjuiranje različitoga profila i dobnog i profesionalnog tadašnjih građana, znači od mislim 16 do 60 godina i intervjuirali su i đake i studente i različite profile radnika i postavili su im u stvari dva pitanja. Jedno pitanje je bilo da li biste živjeli u ambijentima koji su prezentirani na samoj izložbi i velik postotak je odgovorio da da. I posebno su u stvari im se sviđali i ovi primjeri kuće trata i drugih stambenih ambijenata koji su bili upriličeni na samoj izložbi. A drugo pitanje je bilo kakav je njihov odnos i da li im se sviđa namještaj i da li bi koristili namještaj koji je prezentiran na samoj izložbi, na što je isto vrlo velik postotak rekao da da, i posebno ih je privlačila, u stvari su novi modeli kuhinja koji više nisu bili organizirani kao ta takozvana kredenc kuhinja, već kao kuhinja laboratorijski radni prostor. Ono što se pokazalo i što je bila neki zaključak u kontekstu samo provođenja ove ankete i ovoga članka objavljenog u Čipu je bilo da očigledno je dozrelo vrijeme da se itekako kuša pronaći način kako odgovoriti na tu potrebu suvremenog čovjeka za novim namještajem, suvremenim stanom. O tome što je u to vrijeme dominiralo na tržištu je vrlo zgodno bilo zapisano u jednom članku koji je objavljen znači nekoliko mjeseci prije same izložbe Stan za naše prilike u Vjesniku u srijedu pod tim znakovitim nazivom Namještaj u fjakeru, kojim se u stvari govorilo o tome da je ono što se većinom pronalazi u prodavaonicama i u stanovima, u stvari namještaj koji odgovara drugim prošlim vremenima. Otprilike autor je dosta zgodno primijetio je da ono što je dostupno sada, što se nudi od namještaja, otprilike kod vam za suvremeno odijelo nude umjesto šešira neke cilindre. Odnosno, drugim riječima, ono što je dominiralo vidi se i na ovoj karikaturi Šlafcimerska idila, gdje su prikazani ti glomazni anakroni oblici namještaja koji u potpunosti u stvari istiskuju životni prostor. Odnosno, ono što je primijetio autor članka iz čega su bili svi aktivni u kontekstu te problematike itekako svjesni, je da na tržištu se može go pronaći uglavnom ti neekonomični, vrlo skupi, po starim modelima izrađeni oblici namještaja koji ne odgovaraju novim potrebama, malim stanovima, nisu funkcionalni, nisu modularni. Odnosno, on je, piše se tu vrlo intenzivno o tome kako je s jedne strane ono što je dominiralo još uvijek na tržištu bilo da ste vi mogli kupiti različite psihe, različite trokrilne ormare, koji su u stvari namijenjeni opremanju salona, blagavaonica, drugačijih tipova prostorija. Odnosno prostorija koje više nisu prisutne u novim malih kvadratura stanovima, već koje su činile u stvari raspodjelu stambenog prostora u ranijim razdobljima, prije Drugog svjetskog rata.
Ono međutim što se poentira ovdje je kako postoje te dobre inicijative, a svakako jedna od takvih je i studio za industrijsko oblikovanje, koji je u potpunosti redefinirao pristup prema produkciji samih dijela. Naime, oni su radili, kada bi imali određenu ideju, određeni projekt, o tome je raspravljao savjet studija za industrijsko oblikovanje i velika pažnja se posvećivala tome da bude i funkcionalno i estetski zadovoljavajuće. Znači, diskutiralo se, nudila su se rješenja za koje su oni smatrali da u stvari adekvatno odgovaraju na tu novu situaciju, nove oblike stanovanja koji su prisutni u aktualnom trenutku. Naravno da ono što je bio problem u to vrijeme je bila i ta diskrepancija između s jedne strane industrije, koja u stvari, i o tome pišu različiti autori, Bernardi i mnogi drugi, kako industrija nudi u stvari namještaj koji je bio aktualan prije više desetljeća, kako s druge strane umjetnici nisu toliko involvirani u samu industriju, a iz toga onda u konačnici se i događa da ono što se nudi na tržištu, što nude trgovci, u stvari je anakrono i preglomazno i nedostupno. Trgovci pak s druge strane nisu željeli ulaziti u rizik, odnosno stalno su govorili, eto, nema interesa za suvremeni namještaj, odnosno moderni namještaj, iako su sasvim jasno ankete poput ovih pokazivale da očito je sazrio trenutak da se nešto mijenja. U tom smislu su već i u prije samoga osnivanja studija za industrijsko oblikovanje, recimo autori poput Bernarda Bernardija, davali prijedloge za nove standarde za oblikovanje dnevnog boravka i spavaonu, gdje Bernardi u jednom također u čipu objavljenome tekstiću, kratkome i ovim primjerima standarda, u stvari govori o tome kako treba za novo, znači treba dati našoj proizvodnji jedan drugačiji podstreh, treba stvarati predmete koji odgovaraju novome životnome pejzažu, on govori. Zatim govori o tome koliko je nužno da se u stvari akceptira aktualni trenutak i ta nove potrebe suvremenoga čovjeka i ponude modeli koji će onda odgovoriti na te potrebe. Ovdje možete vidjeti jedan takav primjer, to je njegov ležaj za dnevno i noćno korištenje, gdje on u stvari daje primjer tog namještaja koji bi bio više funkcionalan, gdje ovaj ležaj, ovisno kako se pomiče, može biti namijenjen i adekvatan i za dnevno i za noćno korištenje. Takva rješenja, i to je ono što se kontinuirano u stvari isticalo i u samome tisku, a nastojalo onda i kroz projekte realizirati, je u stvari namještaj koji odgovara na aktualne potrebe, a to bi bio namještaj koji se može kupovati u elementima, koji je znači modularnog tipa, koji je tipski rađen, koji u stvari čovjek može kupovati ovisno i o trenutnim financijskim mogućnostima. Naime, tada nije kao danas bilo moguće da vi odete u dućan i onda kupite neke elemente koje ćete onda zajedno preslagivati, nadograđivati, razmještati, koristiti na različite načine. Tada ste mogli kupiti, oni to kontinuirano u stvari kritiziraju kako se ne mogu kupiti elementi namještaja, već samo čitave sobe, kombinirane sobe itd. A ovdje u stvari i Bernardi i drugi autori nastoje ponuditi svoja rješenja. Isto tako dolazimo tu do tog pitanja na koji način i koliko je toga od CIO-a bilo realizirano, pa neki su bili ostali predmeti na temelju prototipa, drugi u manjim serijama. Nije došlo do nekih većih serijske proizvodnje, osim možda nekih uporabnih predmeta kao same boce za biskoj. Međutim, ono što je sada ovdje značajno dotaknuti, o čemu će sada više biti riječi, je s jedne strane kako su oni i na koje načine prezentirali te primjere namještaja koji su radili i kakva je tu bila ta direktna veza sa samom industrijom.
Evo, hvala. Dolazimo dakle do 11. trijenala u Milanu, koji je, kao što je već i profesorica naglasila, zaista najvažnija platforma, ne samo za studiju za industrijsko oblikovanje, nego i općenito u širom kontekstu jel dizajna. I naravno, izložba kao takva uključivala, odnosno kao manifestacija, uključivala je puno izložaba, ne znam, o modernoj arhitekturi, o grafičkom dizajnu, industrijskom crtežu i tako dalje, o fotografiji i tako dalje. Jedna od zanimljivih izložaba je svakako bila ova Mostra Internazionale dell'Abitazione, dakle ta izložba stanovanja, gdje je bilo pozvano 7 država, i Danska, Finska, Švedska, Francuska, Italija i Njemačka i Jugoslavija, da predstave svoje stambene, cjelovite stambene ambijente unutar paviljona, dakle u parku. I upravo su to učinili predstavnici studija za industrijsko oblikovanje, to su koordinirali Boris Babić i Mario Antonini, a ove kolorističke akcente unutar postava radio je Ivan Picelj, koji je zaslužan za oblikovanje ovog kataloga koji vidite ovdje. Ono što je bila ideja, dakle te takve javne prezentacije, jest ponovno, kako navodi Zdenka Muk u pregovoru tog kataloga i te manifestacije, dakle, prikazati taj jedan integrirani pristup umjetnosti, dakle, koji uključuje arhitekturu, odnosno dizajn, likovnu umjetnost zajedno, i bilo je cilj zapravo pokazati kako se to može napraviti kroz industrijsku proizvodnju. Ono što je važno u odnosu umjetnosti industrije u tome razdoblju, jest dakle ovo što smo već i govorili, da se inzistira na toj minimalnoj kvadraturi stana, ali koji je zapravo, kao što piše u ovome tekstu, jel, kompliciran u samoj namjeni, i zato se traži da se pojednostave sami detalji, odnosno da se pojednostavi sam navještaj. Ono što je preduvjet da to bude suvremeni ambijent je upravo da se koristi taj suvremeni namještaj. Međutim, što je problem? Dakle, da asortiman, kao što smo već govorili, zapravo ne nudi te suvremene primjere, zato što još uvijek oni nisu ušli u serijsku proizvodnju, i kao dobar primjer predstavlja se dakle ovi Antoninijevi zapravo i radovi, koji nastaju u suradnji sa Deep Novo Selec, i zapravo bi se trebalo pogurati zapravo takav primjer. Naravno, to nije nastalo nijotkuda, nego i zapravo opet proizlazi iz tog konteksta. Moramo računati dakle da posljeratna industrija je naslijedila nešto infrastrukture od međuratne, međutim to ni približno nije bilo zadovoljavajuće, to je trebalo bitno proširiti. Dapače, petogodišnji plan koji je objavljen 47. godine bio upravo plan industrializacije i elektrifikacije, odnosno poticala se ta industrializacija, poticala razvoj i drvne industrije, metalne industrije, elektroindustrije, zatim izgradnje ne samo stanova, nego općenito javnih zgrada, infrastrukture prometne, komunikacijske, električne i tako dalje. I za taj monumentalni pothvat bilo je dakle potrebno bitno proširiti samu industriju i zapravo uključiti različite stručnjake, a ono što se ispostavilo kao problem jest da nisu uključeni, barem jesu i nisu dijelom, dakle sami arhitekti, odnosno umjetnici, umjetnici integratori koji su zapravo ključni za ovaj proces. Ovdje smo izdvojili dakle neka od poduzeća koja su zapravo uspostavila kontakt sa SIO i koji su realizirali neke radove, a to nas ponovo vodi do ovog Milanskog trijenala, koje su povodom dakle tog predstavljanja, kao što recimo vidite na ovim vizualizacijama, dakle Deep Novo Selec i Stol Kamnik, zapravo Purlus, Lip iz Bleda i Tvorpam realizirali su upravo s umjetnicima te radove koji su bili izloženi u samome postavu. Dakle, Antonini i Babić dobili su zapravo za priliku oblikovati prostor dnevnog boravka, blagovone i radnog prostora, te su unutar toga uključili ponovo dakle ove sve pripadnike studije za industrijsko oblikovanje, pa ovdje možete vidjeti dakle evo recimo hvaljeni servis Marte Šribar koji je nastao u suradnji sa Jugokeramikom, zatim Tvorpam i Jagoda Bujić radile su recimo ove zavjese, pa imamo i primjer iz likovne umjetnosti, Srneca i tako dalje, i opet se nastojalo promovirati to da se poveže dakle interijer i eksterijer. Ono što su naravno zagovarali jest ta spominjana sinteza svih umjetnosti, sinteza plastičkih umjetnosti. Ideja o sintezi naravno nije dakle isključivo vezana za posljeratno razdoblje, ona se već javlja od 19. stoljeća, i upravo i Bernardi i Radić pišu o tome, o razvoju te ideje koja ide
od pokreta Arts and Crafts, preko zapravo secesije, a ono što je za njih najvažnije preko Destela i preko Bauhausa, koji su isto promovirali te principe, dakle integracije svih umjetnosti, odnosno poslije će to od njih preuzeti i sam Le Corbusier, koji će govoriti o sintezi pod okriljem arhitekture, zatim, ne znam, Laszlo Mohel-Nagy će također se referirati na sintezu, gdje će on upravo naglasiti ono što će biti važno za Sijovce, dakle da se tu ne radi o pukoj estetizaciji prostora, nego da to mora biti gotovo i ideološka sinteza, dakle, odnosno sinteza svih aspekata života, a tu se stanovanje zapravo uklapa idealno. Pa će tako na uzoru na to i sam Richter u posljeratnom razdoblju, kao i drugi umjetnici koji su se u posljeratnom razdoblju bavili sintezom, zapravo istaknuti da se tu ne radi o aditivnom principu, dakle da se samo niže skulptura, arhitektura, odnosno slikarstvo ili dizajn, nego da je sinteza upravo jedna od disciplina koja nudi bitno drugačiju kvalitetu u kojoj se ostvaruje integrirajuća funkcija prostora. Isto tako kaže da je unutar te likovne, prave likovne sinteze, gdje je sve oblikovano po tim istim načelima i principima, dakle sve je arhitektura, sve je plastika, sve je slikarstvo, pa i sam čovjek unutar tog prostora, odnosno potrošač ili promatrač, dio isto te sinteze. I to se zapravo vidi u potpunosti na ovom primjeru, dakle gdje ova sva načela od dakle apstrakcije do dakle sinteze, do dakle humanizacije tog prostora, spajanje zapravo svih tih umjetnosti vidi zapravo u ovom primjeru gdje imamo Sijovce, tu su im se još doduše pridružili i Niko Kralj i recimo Vojin Bakić i Kostan Geli Radovani su isto izložili svoje skulpture. To je naravno bilo i izuzetno dobro prepoznato, zato što će dobiti i srebrnu medalju na Trijenalu i nagradu Grada Zagreba za 57. godinu upravo za ovaj stambeni ambijent, a i kritika je smatrala da je ovo pravi prodor našeg suvremenog i racionalnog pokućstva i promišljenja takve sinteze na i međunarodnu razinu. U tom kontekstu važne su još tri, recimo, izložbe, odnosno niz izložba nazvanih Porodica i domaćinstva, zato što su, kao i recimo Stan za naše prilike, puno šire plasirale tu ideju i o sintezi i o stanovanju. Dakle, riječ je o izložbama koje su 57., 58. i 60. godine organizirane na starom i novom zagrebačkom Velesajmu, i to u jesenskom i proljetnom izdanju. Te su zapravo imale za cilj predstaviti vrlo zapravo širok dijapazon tema, recimo, dakle, naravno, središte je bila porodica, odnosno obitelj i njezin zapravo navike obitelji, zatim ekonomizacija vremena unutar te obitelji, osobito pozicija žene koja je pomoću javnih servisa trebala smanjiti obujam svog posla kojeg ima unutar samoga kućanstva. Zatim se razmatralo na jednoj većoj razini opet dakle stanogradnja, dakle od razine stambenog naselja preko stanova do onda oprema, odnosno namještaja, i također putem različitih simulacija potrošačkog iskustva, pa su recimo bile izgrađivane i prezentirane dakle prehrambene i konfekcijske robne kuće koje su bile izuzetno popularne, zapravo se trebalo dobiti najšira slika o situaciji, odnosno problemu isto tako stanovanja, i to se učinilo dakle i kroz dakle i propagandu, odnosno i kroz edukativna i propagandna predavanja, zatim kao što ovdje možete vidjeti provođenja anketa kako bi se ispitalo samo koje to tržište i koje su realne zapravo potrebe, do dakle različitih tih simulacija, od kojih je najpopularnija bila ova u mjerilu 1 izlaganja, dakle stambenih prostora u mjerilu 1:1. Dakle, ono IKEA iskustvo koje mi danas svi imamo, bilo je zapravo vrlo plivačno, jer bi se radili dakle prostor jedne sobe, kao što je bilo 57. godine, gdje je posjetitelj zapravo mogao vidjeti kako stvari funkcioniralo u realnom prostoru, i ponovo su bili angažirani upravo protagonisti studija za industrijsko oblikovanje. Sljedeće izdanje zapravo je bilo slično, doduše fokusiranije se bavilo radnom porodicom, odnosno kako unutar tog radnog
tripartitnog života organizirati i svoje slobodno vrijeme, odnosno određene poslove, pa su se posebno promovirali unutar tog izložbenog dijela, a i komercijalnog dijela, dakle ti javni servisi. Javni servisi za dostavu hrane, za popravak, ne znam, odjeće, čišćenje i tako dalje, koji su zapravo vrlo pozitivno su se izrazili o tome da je to u konačnici potrebno. Ono što je bilo jako zapravo zanimljivo, da su predloženi i modeli stanova koje bi se onda propagirali, i tu je pobjedio zapravo Bernardo Bernardi, koji je u ovom jednom separatnom izdanju odlučio predstaviti, dakle, rješenja za dvosobni i trosobni stan. Ono što je zanimljivo je što se na ovoj naslovnici javlja ova školjka koju smo spominjali već u humanizaciji te školjke, ali zapravo je još zanimljivo da se njihovim teorijskim tekstovima i Bernardijevim i Radićevim javlja školjka kao vrhunski primjer sinteze unutar te naše predmetne realnosti. Zato što školjka, dakle, tom svojom formom obuhvaća i funkciju koja je zaštititi organizam, zatim i materijalom i samim procesom nastanka, dakle, ona prikazuje taj integrativni pristup, te su zapravo po tom principu trebali nastati i ti novi ambijenti stanova. Dakle, neki model tog dvosobnog stana, koji bi bio recimo oko 43 kvadrata, ima je odvojeni taj boravak, gdje je dnevni dio, dnevni boravak i recimo lođa, dakle opet spajanje interijera i eksterijera, zatim odvojeni spavači dio i opet dakle kuhinja, blagovonica i kuponica koje su onda zapravo odvojene. Opet je zapravo bio cilj, dakle, povezati one ideje s onog prvog stanovanja uz ove svoje teorije, dakle, da se mijenja taj dnevni noćni ritam, pa će unutar zapravo tih stanova ponovo imati one onakve leže koje su za dan i noć, zato što se je poticala ta ideja da to, recimo, dnevni borav bude kombinirana soba, odnosno više funkcionalna. I također unutar tih stanova promoviralo se to da se koriste različiti ugradbeni namještaj koji će onda biti, dakle, i funkcionalniji, odnosno može će se na različite načine koristiti. Isto to se zapravo promovira i u trosobnom stanu, koji je sad, kao da je dodana još jedna garsonjera na ovu jednu priču, ima oko 56 kvadrata. On je sad više organiziran tako da se iz tog centralnog trakta, odnosno iz hodnika, može ući u sve prostorije. Također, opet, promovira da recimo između spavačeg dijela i dnevnog boravka postoji taj pomični dio, odnosno pomična vrata, što opet utjelovljuje tu jednu Bernardijevu težnju ka japanskom modelu arhitekture, ali i opet tom više, dakle, polifunkcionalnosti samog tlocrta, odnosno fleksibilnosti samoga tlocrta. I ono što je važno, dakle, s tim ugradbenim ormarima ili recimo i niskim, dakle, različitim tih više funkcionalnim ormarićima, bio je cilj da se pohrane, dakle, stvari unutra, a zapravo da se ipak kurira ovaj vanjski estetski izgled i da se tu opet predstave dijela umjetnika, dizajnera, koje su, dakle, ocijenjene kao i visoki standard, gdje će ponovo u tom izložbenom modelu 1:1 uključiti i predstavnike studija za industrijsko oblikovanje. Tu nam je još svakako i važno dugo Zagrebačke trijenale koje se održalo 59. godine i koje imalo je za ideju, dakle, nastaviti ono što je već započeto inicijativnom izložbom, a to je prikazati, dakle, revijalno dosege na području industrijskog oblikovanja, ali i drugih primijenjenih umjetnosti. Organizirane su tri izložbe, jedna je bila u umjetničkom paviljonu, ona je bila revijalna, zatim izložba industrijskog oblikovanja koja je bila u grafičkom kabinetu i izložba koja se zvala Kultura stanovanja koja je bila u društvu arhitekata. Ono, dakle, što je zanimljivo, da je sama revijalna izložba bila možda i nešto zapravo manje zapažena ili dobro ocijenjena zbog toga što se ipak očekivalo da će se napraviti veći odmak od samog prvog trijenala, i opet je postao taj problem da unutar te sad 4 godine nema i dalje dovoljno proizvoda industrijski proizvedenih. Tako da je to postao i dalje problem, iako sami predmeti i eksponati su bili izuzetno dobro ocijenjeni, ali unutar tog konteksta i nisu bili
zapravo dobro rangirani. Ono što je još bilo zanimljivo da je sad ta platforma puno šire shvaćena, tu su bila organizirana i brojna predavanja, pa je tako recimo evo Bernardi bio organizirao dakle o industriji namještaja i kulturi stanovanja, Zvonimir Radić o umjetnosti i oblikovanju, zatim Prelog umjetnosti u svakodnevnom životu i tako dalje. Dakle, s različitih rakursa se zapravo gledalo taj problem i to se posebno činilo unutar te dvije manje izložbe, dakle Društvo arhitekata i grafičkom kabinetu, koje su onda bile zapravo vrlo pozitivno ocijenjene. Ova u dakle, grafičkom kabinetu, tu je zapravo bile su izloženi i eksponati vrlo hvaljeni, kao recimo i dakle, djela Slava Antoljak, pa ova boca Bisa od Planinšeka, zatim ovaj servis trijenale Marte Šribar, koji su zaista bili hvaljeni. Bile su izložene i fotografije koje su pratile tekst Zvonimira Radića, koji je govorio zapravo o umjetnosti oblikovanja iz jednog historijskog rakursa, gdje razvija dakle, tu ideju od prepovijesti do danas i gdje ključni trenutak prepoznaje recimo kubizam koji će odvesti prema apstrakciji, kao i Bernardi, koji onda će moći unaprijediti tu ideju. A isto tako, ono što je zanimljivo, da on i kao Bernardi ponovno ističe dakle, taj jedan rakurs sinteze, odnosno jedinstvo plastične realnosti, koje može biti komponirano, kako kaže, linijom, plohom, bojom, teksturom, volumenom i prostorom i svjetlom. Dakle, sve ono što čini našu predmetnu stvarnost, te se on, kao i Bernardi, ponovo poziva i na The Stale i na Bauhaus, gdje kaže dakle, da je upravo Bauhaus onaj koji je uveo dakle, stroj kao vrijedan instrument za umjetnika, da je poništio jaz između umjetnika i industrijskog oblikovanja i ono ključno što će promovirati i egzati Sijovci, dakle tu više nemate hijerarhije između čiste i primijenjene umjetnosti. To će isto tako promovirati i sam Bernardi. Međutim, ono što je zanimljivo, Radić nudi već nekakvu nomenklaturu koje bi predmete trebalo oblikovati. Dakle, od one najšire potrošnje što su odjeća, recimo obuća i mali nekakvi pokretni inventar. Zatim, uže potrošnje što bi bili već nekakvi alati, prometna sredstva kako on navodi ili dijelovi arhitekture. Pa do specijalne neke potrošnje što bi bili neki instrumenti koji su potrebni stručnjacima, a Bernardi s druge strane opet se referira zašto ta sinteza još uvijek nije moguća, a to je zato što ne postoji dovoljno školovani kadar i to naglašava. I to jednako tako prepoznaju u aktualnim anketama Čovjeka i prostora i borbe, recimo direktori poduzeća u Zagrebu, Osijeku, Rijeci, koji kažu također da ne postoji ta suradnja jer ne postoji dovoljno školovani kadar i Bernardi upravo predlaže dakle, reformu srednjih škola primijenjenih umjetnosti koje bi se trebalo fokusirati na ovu industrijsku razinu, a isto tako postavlja pitanje kako bi mogli imati visoko školovani kadar ako ne postoji visoko obrazovna institucija za takav kadar. Što će onda uvjetovati i sljedeća desetljeća prema samome dizajnu. Oni su ponovo, dakle, 59. U Društvu arhitekata dakle, organizirali prostore u mjerilu 1:1, to su bila dva dnevna boravka i radna soba gdje su ponovo na tom principu sinteze odlučili predstaviti prostor i uz radove Mile Petričić, Slave Antoljak, Marte Švibar, Bernardi i tako dalje. I Mirko Benažić isto tako radio jedan hvaljeni dakle, to rješenje za radni prostor, stolca i crtačeg stola i tu još Slava Antoljak radila stav za novine. I dolazimo konačno do posljednjeg primjera, a to je Porodica i domaćinstvo 60. godine, koja je imala također više aspekta, sajamski dio, izložbeni dio, a unutar tog izloženog dijela bile su različite koncepcije, jedna je bila zapravo stanovanje i stanogradnja i tu se zapravo zapravo raspisao jedan natječaj tijekom 60. godine koji je išao dosta i brzo, a na natječaju je prvo nagrađen je bio projekt Bernarda Bernardija i Adama Petranovića i Milice Rosenberg koje su predstavili stan takozvane skore ili bliske budućnosti i to je zaista bio taj cjeloviti ambijent, onaj prostudirani tip stana koji bi onda u konačnici trebalo i realizirati. On je
ponovo dakle bio bilateralno osvjetljen i zapravo poprečno zračen, imao je zapravo ideju te glavne komunikacije iz jednog hodnika da se ulazi u svaku sobu. Također imao dakle te pomične dijelove stana, odnosno pregradne dijelove koje bi se mogli micati kako bi zapravo se povezao prostor dnevnog boravka blagovone, odnosno spavaće sobe. I što možete vidjeti opet primjer, da je izložen cjeloviti stambeni ambijent koji je bio ovaj put artikuliran i recimo nekim plohama boje po uzoru na Mondrijana, zapravo opet je bio taj utjecaj japanske arhitekture, ali i prvoga savjetovanja, i opet je zapravo te ključne radove Studija za industrijsko oblikovanje, kao njegov nagrađivani stolac, zavjese Jagode Bujić ili recimo skulpture Ante Jakića, onda uklopio u konačnici taj element. I zaista su ove izložbe pokazale da je njihova platforma djelovanja, dakle uz tekstove, uz samu proizvodnju, zapravo predstavljale su cjeloviti pristup i stambenoj krizi i općenito problematici stanovanja. Da, i da sumiramo šta se u stvari dogodilo u tom periodu od 1955. do 1960. Naime, kada se oformio Studio za industrijsko oblikovanje, on je nastao na tom jednom poletu prvoga zagrebačkoga trijenala i te ideje da se u stvari treba ono sistemski u stvari raditi i na uvođenju umjetnika u industriju i na redefiniranju odnosa prema stanovanju, prema opremi suvremenog stana po novim standardima koji odgovaraju čovjeku toga trenutka. E sad, međutim, situacija s jedne strane je pokazala, i o tome se vrlo intenzivno pisalo krajem 50. godina u različitim profilima časopisa, u stvari da je jedno ideja pa i polet, a drugo je realnost. Naime, iako u drugoj polovici 50. zbilja i u kontekstu velesajamskih manifestacija prodiru određeni primjeri modernijeg oblikovanja namještaja, pa i u konačnici u ovim jedan na jedan ambijentima stambenima se vidi da se je radilo na tome da se i educira kako se treba stanovati, koji su modaliteti stanovanja po suvremenim načelima. Međutim, još uvijek su rariteti prošlosti bili itekako prisutni. To vrlo dobro prikazuju dvije karikature koje su nažalost ovako slabije i otisnute u tisku, pa zbog toga su i ove reprodukcije nešto slabije, koje su pratile tekst Andrije Mutnjakovića objavljen u časopisu 15 dana pod naslovom Kultura stanovanja, kojima se u stvari najavljivala jedna serija tematskih članaka koji će obrađivati različita pitanja stanovanja i opreme stana, odnosa prema stanu, gdje on vrlo zgodno u stvari sa te dvije karikature se pokazuje kako smo mi tako naučeni da se suvremeni čovjek kreće u ambijentima neostilskih, odnosno stilskoga namještaja, kako svi imaju tu težnju da nekako uklope u svoje stambene prostore i te primjere namještaja iz prošlih vremena, ali da vrlo često i to nije namještaj iz prošlih vremena, već u stvari kopije, koje onda govore o težnji da se u stvari nadovezuje na određene građanske prijašnje vrijednosti i koliko to nam nije čudno. Za razliku od toga kako bi izgledalo da u stvari u jednom suvremeno oblikovanome prostoru vidimo ljude kako se kreću u krinolinama. To nam izgleda pomalo komično. On drugim riječima želi reći da isto tako bi bilo logično da je u stvari suvremeni ambijent stana oblikovan na suvremeni način tako da zadovoljava suvremene potrebe. Odnosno, drugim riječima, govori o toj potrebi i vođenju računa o toj kulturi stanovanja. Sam Bernard je u jednom iznimno zanimljivom članku koji je objavljen u Mozaiku beogradskom te iste 59. godine nastavljao i nadovezivao se i na ove određena pitanja koje je već spomenula kolegica, odnosno on govori o tome u kolikoj mjeri je važno educirati kako se odnositi prema aktualnom trenutku, odnosno on govori s jedne strane kako kultura stanovanja bi zbilja trebala biti kultura stanovanja, a ne obitavanja,
odnosno drugim riječima govori kako je jednostavno odgovor na aktualni trenutak je da se educira, da se ponudi potrošaču nešto što će onda činiti dio njegove svakodnevice. Drugim riječima, Bernardi govori kako je u stvari u toj četverodijelnom odnosu između četiri glavna dionika samoga sustava, industrije koja bi trebala se redefinirati i u stvari uključiti umjetnika u industriju, odnosno početi proizvoditi po suvremenim načelima ono što izbilja treba čovjeku onoga vremena, a to je funkcionalan, ekonomični, moderni namještaj koji će zadovoljavati njegove potrebe, s time da oni svi, i Mutnjaković, i Bernardi, i drugi naglašavaju da ono što se i može naći, s jedne strane taj glomazni namještaj, s druge strane postoji tendencija ka modernome, samo da je isto upitno kako se moderno tumači među industrijalcima. S druge strane, on naglašava da je isto važno da trgovci u stvari redefiniraju načine i ono što oni nude, s obzirom da nude uglavnom predmete koji nisu adekvatni i koji onda tjeraju kupca, konzumenta, na to da u stvari je prepušten sam sebi. Bernardi govori o tome kako bi trebalo u stvari nuditi kupcu elemente namještaja koje će onda on moći i kombinirati i prilagoditi svojim potrebama, ali na jedan novi adekvatni način. Također on opet i ovdje spominje to, taj problem needuciranoga kadra, odnosno problem umjetnika u industriji, odnosno kako ne postoji institucije koje bi obrazovale kadrove koje bi onda mogli i odgovoriti na te potrebe društva. On veliki naglasak stavlja upravo na edukaciju svih dionika sustava i smatra da se to može provesti kroz sustavni rad. Također on naglašava još jedan važan moment, je taj da dok je bila individualna ili pojedinačna proizvodnja, onda ni određene pogreške su ostale na tom jednom primjerku. A sada kada govorimo o novome društvu čije se potrebe mogu zadovoljavati samo kroz serijsku proizvodnju, tada je vrlo važno da svi oni koji sudjeluju su stručnjaci koji će onda i funkcionalno i estetski oblikovati, s obzirom da se u desecima tisuća u stvari proizvode serijski predmeti. Ono što se događa i o čemu su oni kontinuirano govorili i što je taj jedan uvijek ponavljajući element u kontekstu govora o industriji, o sudjelovanju umjetnika u industriji, o problemima dizajna, su te u stvari amplitude koje se kontinuirano, kojima se kontinuirano vraćamo, pa čak i u periodu prije samoga SIO-a i u međuratnim godinama se govorilo o tim problemima kulture stanovanja, o tome kako je važno da se akceptiraju umjetnici, da se njih uključi na državnoj razini, koliko je važno da stručnjaci sudjeluju u onim segmentima posla kojima se bave i s kojima mogu pridonijeti društvu. Ono što su oni naglašavali je upravo ta potreba da se u novim povijesnim, društvenim okolnostima angažiraju oni koji žele izgraditi novo društvo, ponuditi nove modele stanovanja, onog stanovanja koje odgovara i novome standardu, kulturi stanovanja, učenju kako u stvari živjeti u suvremenim okolnostima. I zbog toga, s jedne strane, kroz teoriju su to zagovarali, a onda se i kroz praksu u stvari pokazivalo kako bi trebalo stanovati. Ta pitanja odnosa između industrije, trgovačke mreže, potražnje, potrošnje, još i dan danas se uvijek vratimo na to pitanje i to nam je i ono što smo primijetile, da uvijek kada govorimo i nekako dolazimo do toga da i dan danas, unatoč svim tim iskustvima prethodnih desetljeća, u stvari uvijek
unatoč nizu pozitivnih inicijativa u posljednje vrijeme, gdje zbilja imamo i određene primjere lokalne proizvodnje, koliko u stvari su te amplitude između s jedne strane ideja na teorijskoj razini, pa prakse koja više ili manje odgovara, koji pojedinih desetljeća od 50-ih uspješnije, pa onda malo manje uspješno, ali uvijek se na neki način vrtimo unutar te priče koliko je važno da se vežu umjetnici uz industriju i da se održava ta industrija i da na neki način u stvari kroz tu sinergiju različitih dionika se i proizvode, odnosno rade oni proizvodi koji će aktualno odgovoriti na sve tadašnje, odnosno današnje potrebe. Evo, hvala vam lijepo. Hvala. Ima li možda kakvih pitanja ili komentara? Ja bih pitala samo, je li uopće postoji koji stan iz toga vremena koji je opremljen originalnim pokusom i opremom? Je li netko sačuvao to tako kako je bilo kada su useljeni? Bojim se, mislim, vjerovatno postoje, vjerovatno postoji, sigurno, da. Mislim, ali ovako u smislu da je muzealizirano, ne. Jer se vidi ta tendencija da se zapravo pokusstvo, to najbolje vidite kad je ono, zapravo su kupili, da. Zapravo hrpe pokusstva, imate osjećaj da ljudi zapravo svaki 10 godina ono kompletno ono promijene pa kupe novo, onda zapravo vjerojatno da nije, možda komadi pojedini. Komadi jesu. Da, to je sigurno, ali baš kao ambijent sigurno negdje je, ali mi nismo. Ja, mi smo. U Dubrovniku ima muzej crvene umjetnosti. I tamo su baš reproducirali prostorije. Ali mislim, stan. Baš tamo. Da, stan. Koji nisu išli sad u radikalne promjene, ne znam, pločice, iznad staraca. S obzirom da ide live, ako neko zna, javite nam. Da, javite nam. Ali činjenica je, na svu sreću, u Muzeju za umjetnost i obrt su ostali brojni primjerci koji su u stvari otkupljeni za muzej nakon Milanskog trijenala. Nakon Milanskog trijenala SIO, članovi SIO-a su dobili nagradu i grada Zagreba i onda između ostaloga sa time išao i otkup za u konačnici je završilo u Muzeju za umjetnost i obrt i nama svi ovi predmeti koje smo i prikazali, koji su bili u prostoru, smo u stvari posudili iz Muzeja za umjetnost i obrt, pa smo u stvari sa tim predmetima iz njihovoga fundusa uspjeli barem djelomično rekreirati ambijente, a ono što smo željeli u smislu nekom postava i koncepta postići, što se onda na izložbi realiziralo kroz reprodukciju različitih ambijenata i tih predmeta, zbilja posjetitelji su uočavali aha, ovo je ovdje, ovo je ondje, tako da... Ali se radi o pojedinačnim predmetima? O pojedinačnim, da. Ne kao integralno jedan sačuvan ambijent stana. Za mlade kolege, kolegice, ja sam zapravo to vrijeme studirala, malo kasnije nešto. I meni je doživljaj bio otići u jedan salon, tamo na zgrada današnjeg holdinga, koji je bio prekrasan prostor, izložbeni. I uživala sam gledati, ja naravno nisam bila kupac, ja sam uživala gledati jer je to bilo nešto neviđeno, nešto što je dolazilo sa zapada. I kako naravno nisam mogla kupiti, onda sam si kupovala staklo. Ja danas imam čaše koje su za ono vrijeme bilo nešto nečuveno, čaša koja je velika, pol litre u sebi rabih linija. I što je bilo jako lijepo prezentirano. Onda je bio običaj 6-12, kaj se reče, ali ne, to je bila jedna čaša ili četiri, ne, ili tri. To nije bio cijeli komplet, ja? I evo, to je taj moj dojam da sam išla gledati čaše i maštati kako ću opremiti stan. Da. Danas to ne mogu, danas zapravo toliko obilje svega da zapravo uopće se izgubimo i više nam nije ni do čega. Uđeš u IKEA ili otpuno. Sada je to bilo iznimno, u stvari, jer ono što se nudilo u prodavaonicama je bilo drugačije prezentirano nego na ovim izložbama. I upravo taj varijanta 1:1, ambijent, gdje vi možete doći i po prvi put u stvari vidjeti kako bi zamisliti kako bi u vašem stanu te male kvadrature taj određeni modularni namještaj izgledao. I to
je, nama je to sad danas u stvari teško shvatiti koji je bio domet toga, jer smo naviknuti, ali tada je to bila neki vid ono male senzacije. Pa evo, i vi sad ovo što govorite u stvari je na tome tragu. Zapravo je to nama bilo fascinantno, jer još uvijek u to vrijeme zapravo nekoliko obitelji stalo je u jednom stanu, dijele jedan stan, dijele zajedničku kuhinju. Na vratima, ne znam, pozvoli dva put ovom, drugi jedan put ovome, ne? I sad je nama stanje predstavljao nešto ono fantastično i zapravo ne znam, bili smo preokupirani, pogotovo u tim godinama i djevojke, jel? Zapravo kako ćemo svoj eventualni stan, kako će izgledati, kako ćemo ga opremiti. Film Martin u oblacima govori o problemu dobivanja stana. Koliko je taj skok, recimo, u budućnost slikovnu i uopće ovaj trodijelni, savez uspio prodjeti dalje i nastaviti. Dakle, u kojoj mjeri je industrija i kako je dugo trebalo preuzela zapravo taj sistem novog odgovarajućeg ambijenta, arhitekture, namještaja. Mislim, dizajn, jel da? Koliko je nastavio i ušao u svakodnevnu. Ja bih rekla svakako da je. 60-ih se već događa. Da li ima tu nekih, kako bih rekla, stepenica, nekih faza u kojima se vidi razvoj do kojeg smo mogli smo došli? Donošenja industrije 90-ih. Znači, vama se događa već tijekom 60-ih. Recimo Bernardi, kojega smo jako puno poentirali. Kada se razmisli o tome kako on sudjeluje recimo u opremanju različitih hotela, različitih, znači događa se tijekom 60-ih se onda događa taj jedan uzlet gdje različite industrije, bilo keramička, jugokeramika, bilo različiti proizvođači namještaja, Twin recimo. Twin, dakle to je stvarno... Ulazi u široku proizvodnju, angažiraju se, mislim Bernardi i Twin su vrlo blisko surađivali. Dakle, vodeći preuzimaju. Da, uključuju ih, stvarno postaju dio tog tima. Osnovni dio tima postaje i dizajner, stvarno tim Twinovim različitim. Znači, jednom zato su vidjeli u... Je, događa se do teh sretnih, recimo, situacija, bilo angažmana individualnih, kroz individualne suradnje, bilo kroz zapošljavanje u sustavu, mislim pa, recimo, ne znam, jugokeramika je imala dizajnerice koje su onda sudjelovale u oblikovanju, neke od njih su bile vezane i za SIO, mislim, dolazi do tih... Da, i Končar kasnije koji imao svoj cijeli, ono, praktički institut koji, ono, to... Znači, škola primijenjene umjetnosti je to na neki način vodila, je tako? Srednja i dizajn na fakultetu, ili tako? Ne, još ništa, nije bilo fakulteta dizajna. Ne, sada još ne. Ali da li se to razvilo u to? Je, pa mislim. Znači, ovdje smo imali tu situaciju da je bila Akademija primijenjenih umjetnosti, koja se onda u stvari vrlo brzo, nakon par godina, zatvorila. I izašla je ta jedna generacija. Kasnije će onda biti određenih institucionalnih organiziranja. Recimo, organizirat će se Centar za industrijsko oblikovanje 60, koji će pak imati tu varijantu teorijskog i praktičnog djelovanja. Onda tek kasnije u stvari dolazi do osnivanja studija dizajna. Ali i onda, u stvari, sa osnivanjem studija dizajna se neke stvari naravno mijenjaju, te određene, kako bi rekla, sinergije se događaju, ali činjenica je da se u stvari su se organizirali, mislim, uvijek je bila neki oblik institucionalne, recimo CIO je imao važnu ulogu u 60-im godinama, ili ovako kroz individualne suradnje kao Bernardija. Na 60-te su zapravo i 50-te i 60-te su i dalje za kreativce zapravo bile sjajno razdoblje jer su mogli raditi. Da. To je i ovaj studio za industrijsko oblikovanje dokaz toga. Da.
Koliko su oni, u ovom studiju su zapravo puno individualaca koji su jaki, mm-hmm. ali je sjajno to što su, stvarno to je neka interdisciplinarna suradnja. Da. I arhitekti, dizajneri, umjetnici, čak i teoretičari. Koliko su se oni dobro slagali, koliko imate, jer oni su zapravo samo sebe inicirali, sami su pokrenuli, nije to inicirano kao nekakva institucija, nego su sami oni to pokrenuli. Da, ali su oni to pokrenuli u okviru Udruženja umjetnika primijenjenih umjetnosti Hrvatske. Sa tom idejom, znači, da djeluju i da odgovaraju na potrebe industrije. Nas, ono što je nama bilo intrigantno je u stvari u kolikoj mjeri i koliko su sudjelovali pojedini članovi SIO-a i šta možemo u stvari tu reći da bi bilo SIO-vski, uvjetno rečeno. Ono što nam se čini sad u ovom trenutku, recimo tog uvida u arhivsku, periodičku i svu građu koju smo imali, pokušavali smo sa određenim intervjuima, nije uspjelo, možda još hoće. Oni su bili povezani po toj, recimo, idejnoj razini. Znači, neki su vjerovatno sudjelovali u tome zato što su podržavali ideje koje oni zagovaraju, a da možda nisu realizirali nešto što bi se moglo podvesti pod SIO-vski, jer najviše su tu u stvari nekih produkata dali oni koji su se bavili oblikovanjem tekstila, namještaja, arhitekti, keramičarke i to. Ali kažem, mislim, istraživanje je proces koji kontinuirano se razvija, nevjerovatno, ali svakodnevno nešto novo ili nađemo ili se razvije neka nova, otvori se neka nova niša. Tako da. Evo još jedno pitanje ili komentar vaš. Europska komisija sad je pokrenula projekt koji se zove Novi Europski Bauhaus. SIO bi recimo bio jedan od modela nekakvog Bauhausa. Koliko mislite, dakle sad se okrećemo onom što je bilo prije 70 godina i više, ili 100, u 21. stoljeću, koliko je zapravo smo se odmaknuli od tog zajedničkog interdisciplinarnog, što je bilo i u Bauhausu, onom njemačkom, i u ovom 50-ih tim nekim pokretima, zapravo sad opet se vraćamo na to da treba više zapravo imati takvu interdisciplinarnu suradnju, je li to ključ ili što ovo, je? Ovo što sam rekla, kontinuirano te amplitude i uvijek se nekako vraćamo na slične u stvari teme. Da. Ne? Da. I pokazuje se uvijek nekako se vraćamo istim počelima, recimo to tako. Ne? Da, stvarno evo i od ono od Veremunda, pa onda i Bauhaus, pa onda i Ulm, sve to zapravo ta ideja su cijelo vrijeme te suradnje. I ono što je zanimljivo i ne samo suradnje dakle ovog uskog kruga što smo mi sad govorili, nego i ono, i ne znam, inženjera, znanstvenika ovih onih, nego i ne znam, i psihologa, što im je bilo recimo jako važno, liječnika, ono da neko ko prati ergonomiju toga. Da. Dakle, baš. Da, ciljate se kvaliteta života. Da, kvaliteta života. Svima. Da. Da. Naravno, i da namještaj i sve ono što se radi bude promišljeno, da se poznaje koje su potrebe tržišta na temelju analiza, a ne odokativnih nekih zaključaka. I u stvari, mislim, pa vidimo i te primjere u suvremenom trenutku koliko kada se realiziraju neki objekti koji podrazumijevaju suradnju umjetnika različitih profila, pa kad se onda likovni umjetnici angažiraju u oblikovanju određenih prostora arhitektonskih, koliko su u stvari te suradnje uspješne, ali onda govore o tom totalnom oblikovanju ambijenta svakodnevice, ne? Kroz različite medije. Hvala vam puno. Hvala vam. Hvala. Hvala. Hvala.